Poštovani gledaoci, dobar dan. Drugi dan vikenda preovladavaće pretežno sunčano vrijeme uz postepeno oblačenje tokom dana. Poslije podne i u večernjim satima ponegdje su mogući lokalni pljuskovi. Najviša dnevna vrijednost zraka iznosit će između 23 i 27 stepeni. U istočnoj i centralnoj Bosni danas možemo očekivati stabilne vremenske prilike. Obilje sunca očekuje se u Zvorniku, dok će u ostalim gradovima biti prisutnost blage do umjerene oblačnosti. Maksimalna temperatura vazduha iznosit će 23 stepena u Goraždu, Višegradu i Zvorniku, a samo stepen hladnije u Sarajevu, Srebrenici te Bugojnu. U Sembiri i Posavini također će doći do porasta atmosferskog pritiska, što će usloviti sunčane intervale. Temperature neće bilježiti porast, te će živo u termometru dosezati do najviše 23. podjoka u Derventi. Oblačnost će zaobići Tuzlu i Doboj. Na zapadu i sjeverozapadu nedjelja će protjecati uz nešto izraženiju prisutnost sunca u Banja Luci, gdje je ujedno predviđena i maksimalna dnevna vrijednost vazduha od 23 stepena. Oblačnost će izostati u popodnevnim satima. Stabilna vremenska slika izgledna je da će se zadržati i narednih dana. Sunce će danas obasjati i Hercegovinu, koju su prethodnih dana zadesile nešto obilnije padavine. Blaga oblačnost bit će prisutna u Gacku, gdje je ujedno i najniža temperatura 19 stepeni. Ova regija će danas biti najtoplija, sa dnevnim maksimumom u Mostaru od 27 stepeni. U Hrvatskoj će nedjelja i prva polovina naredne sedmice biti sunčanije, uglavnom bez padavina. U jutarnjim satima će mjestimice i u unutrašnjosti nastati magla. U Srbiji danas sunčani intervali, koje će već sutra u Kragujevcu i Novom Sadu zamijeniti kiša. Od gradova iz okruženja izdvajamo Budvu i Ljubljanu, u kojima će se stabilno vrijeme zadržati do utorka, a nakon toga ostaje nam da saznamo. Pratili ste vremensku prognozu i znate kako kažu, što je ranije hladno i što ranije opadne list, to ranije bude zima. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN Televizije.